Omiljeni radio. Radio Džungla iz Doboja počeo je sa radom 22. decembra 1997. godine. Program u vlastitoj produkciji emitujemo 24 časa dnevno. Prva smo privatna radio stanica na području Dobojske regije i finansiramo se iz sredstava koje ostvarimo putem marketinga. Signalom pokrivamo područje regija Doboj, Banja Luka i Kotor Varoš. I za navedene regije posjedujemo dugoročnu dozvolu za emitovanje programa izdatu od strane Regulatorne agencije za komunikacije u Bosni i Hercegovini. Prema procjenama, na teritoriji koju pokrivamo svojim radijskim signalom živi oko 415.570 ljudi. Program radija se emituje na 3 različite frekvencije i to u RDS stereo signalu. Regija Doboj FM 101,1 MHz, područje grada Doboja i okoline FM 103,6 MHz, te regije Banja Luka, Kotor Varoš i Čelinac 92 MHz. Signalom pokrivamo područje sjevernog dijela zemlje i naš signal možete pratiti na području Banja Luke, Laktaša, Prijedora, Novog Grada, Kozarske Dubice, Gradiške, Srpca, Broda, Dervente, Modriče, Šamca, Doboja, Stanara, Petrova, Prnjavora, Teslića, Čelinca, Tešnja, Usore, Gračanice. Program uživo preko interneta emitujemo putem naše web stranice www.džungla.net. Prema istraživanjima slušanosti, naš program u istom omjeru prati ženska i muška populacija stanovništva. Program u najvećem broju prati populacija od 20 do 55 godina starosti. Tokom dana udarni termini slušanosti su od 7 do 10 časova, od 11 do 14 časova, te od 15 do 17 časova. Tokom 23 godina rada izrasli smo iz male lokalne radio stanice sa svega nekoliko zaposlenih u zapaženog medijskog partnera koji je obezbijedio svoje mjesto na skali radioprijemnika putem naših frekvencija. Marljivim i upornim radom izborili smo se za laskavo mjesto medijskog savjetnika i promotera naših poslovnih klijenata, boreći se samo elementima zdrave konkurencije. Emitujemo program muzičko-zabavnog karaktera, bez politike i širenja negativne energije, loših informacija i dosadne muzike. Nastojimo da svakim danom širimo porodicu naših vjernih slušalaca, jer kako kaže jedan džingl sa početka našeg rada, budite srećni, život je zabava, svijet je džungla. Ostvarili smo zapaženu saradnju sa velikim brojem radio i televizijskih stanica u Bosni i Hercegovini i regionu. Radio Džungla je članica AM BiH. Bili smo medijski sponzori brojnih kulturnih, zabavnih, muzičkih i sportskih manifestacija, a naši česti gosti su brojni estradni umjetnici i muzički brendovi. Adresa: Radio Džungla, Doboj, Nikole Pašića, BB 74000, Doboj. Frekvencije: 92, 101,1 i 103,6 MHz. Marketing: 053 203 753, 053 203 750 i 053 203 752. Web: www.džungla.net, marketing@džungla.net. Omiljeni radio.